Radovi na rekonstrukciji objekta osnovne škole Sveti Sava u Doboju, koja je pretrpjela štetu tokom majskih poplava, su u punom jeku. Pored objekta centralne škole, štetu je pretrpjela i područna škola u Ševarlijama, ali će nastava u ovoj područnoj školi ipak početi na vrijeme, dok se završetak radova na sanaciji centralnog objekta škole Sveti Sava očekuje 15. septembra. Mi smo zadovoljni, znači u skladu sa vremenom koje nas je zadeslo, svi znamo, svi smo upoznati s tim da nam nije išlo vrijeme baš na ruku, mi smo čekali prvenstveno da se isuše, znači zidovi, i ono što je nama najbitnije jeste djeca i njihovo zdravlje, tako da to stavljamo prvi plan, a tek onda sve ostalo. Početak redovne nastave u Dobojskoj osnovnoj školi Vuk Karadžić ne može se očekivati prije oktobra, jer su zvanični radovi na rekonstrukciji škole počeli tek jutros. Problem osnovne škole Vuk Karadžić je u tome što je ona i po našim objektivnim procjenama najteže oštećena u ovim poplavama, što je i za nas stao UNDP kao siguran financijer, i naravno njihova procedura u biranju izvođača je malo složenija, tako da smo izgubili prilično vremena. Ministar prosvjete i kulture Srpske najavio je da će redovna nastava u školskoj 2014. i 2015. godini u dvije gradske osnovne i četiri srednje škole u Doboju početi polovinom septembra, dok će u medicinskoj školi, gimnaziji kao i područnim odjeljenjima gdje poplave nisu nanijele štetu, redovna nastava početi na vrijeme 1. septembra. Škola Sveti Sava i škola Dositej Obradović ne sumnju da će krenuti sa nastavom redovnom u drugoj polovini septembra. Mi očekujemo će to biti polovinom. U pitanju srednje škole situacija je slična. Očekujemo da će u četiri srednje škole nastava početi da će rekonstrukcija biti završena polovinom septembra. Modaliteti odvijanja nastave do 15. septembra biće dogovoreni. Ministar je najavio da žele da napravi ispred svake škole kutak za djecu, gdje će zajedno sa UNICEF-om i njihovim partnerima učitelji organizovati alternativnu nastavu za učenike, prije svega u domenu razredne nastave, a da će u školskim objektima u većim etažama početi izvođenje nastave sa skraćenim časovima do 30 minuta, i to u prijepodnevnim časovima, a poslijepodne će biti nastavljena rekonstrukcija škole.